Selvedin Dino Zukić. Što se tiče ovog para prvog kruga druge borbe, Mirsad je Dino Zukić sa svojim Bikovsu u areni, sa svojim Svilotom, a Garči je ušao. E malo, Mirsu! Mirsu! Treću borbu, treći par, Edhir Tukić sa svojim Medunjom i Emra Alajbegović sa svojim Kukama. Dino! Znači, od Subašića. Kako pogodi isto. Nema noga. Sjedi ti sa Samđom Solku. A ja tako? Kako? Solku. Kaže glavni svet, pokušat ćemo malo navesti. Ne može njega sva ova publika, znači... To nije će onaj. Hoće on, ali ne izlazi. Sad neće ovaj. Druga borba nerješeno, ići ćemo sa trećom.